Klijenti koji do 20. decembra budu plaćali pametnim telefonom uz korištenje M-Plati aplikacije ili Raiffeisen karticama u Intek trgovinama na području Federacije Bosne i Hercegovine mogu osvojiti vrijedne nagrade. Svi klijenti koji obave kupovinu u Intek trgovinama u minimalnom iznosu od 30 konvertibilnih maraka uz plaćanje Raiffeisen karticama ili korištenjem M-Plati aplikacije na Raiffeisen POS uređajima učestvuju u Imtek nagradnoj igri. Dodatna pogodnost za M-Plati korisnike koji učestvuju u nagradnoj igri jeste i 10% popusta koji se obračunava odmah na kasi. Više informacija je dostupno na www.raiffeisenbank.ba.